U Tuzu će od 23. do 28. augusta biti održan 8. Međunarodni festival umjetnosti mladih Kaleidoskop. U organizaciji grada Tuzla festival će biti otvoren izložbom slika Azre Štilića, zatvoren premijerom filma Ovo je Tuzla. U okviru 8. Kaleidoskopa likovni umjetnici će svoju kreativnost iskazati bojenjem obnovljenih stepenica Bulevar Gradina, a u gradskom parku će biti načinjen mural Čilim. Slijedi predstava Helem Neise, zatim radionica gitare, Kaleidoskop Art Park, Art Sajam. Ipak, ove godine najveća pažnja bit će posvećena muzici. U muzičkom dijelu imamo 17 muzičkih grupa iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Srbije i mislim da je jedna grupa iz Italije. Od toga je 9 muzičkih grupa iz Tuzle. Dakle, želimo probuditi ambiciju muzičkim grupama iz Tuzle. Festival će biti zatvoren premijerom filma Ovo je Tuzla. Kao i svake godine u realiziranju festivalskih sadržaja uključena su brojna gradska preduzeća, gradska administracija, ali i 25 volontera koji su uglavnom umjetnici i amanteri. Prilika za kroz volontiranje na festivalu jeste da oni uče od već ljudi koji su se razvili u određenim oblastima umjetnosti, da se druže, ostvaruju kontakte i kasnije da to iskoriste u svojim budućim angažmanima. Ulaz na sve festivalske sadržaje za građane će biti slobodan.